أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. زهول بفضل الله جل شانه إذن أسلم صلى الله عليه وسلم نبسني الله وبسانيك محمد صلى الله عليه وسلم. كاج أزيشني الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبيك ويرية بوتس الله جل شانه istinskom bogobojaznošću, nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah tabarak wa ta'ala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću, od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da ga sretnemo, a da on sa nama bude zadovoljan. Tema našeg večerašnjeg druženja i predavanja neće biti komentar sa ih u muslima kao što je to običajno, nego ćemo se dotaknuti jedne teme koje smo se doticali na jedan način kroz predavanja, a to je pitanje šija. Jer tačnije aktivnosti šija u Bosni i Hercegovini. Možda vam je poznato nekim od vas da sam prije nekoliko dana objavio jedan članak, jednu kraću studiju, koji je u stvari jedan dio od nekoliko članaka koji govori o fondaciji Mulla Sadra, ili da kažemo bolje šiitskim aktivnostima na području Bosne i Hercegovine i njihovim učenjima. Mi smo, kao što vam je poznato, spominjali više puta ovu sektu, da kažemo neka od vjerovanja ove sekte i tako dalje. Međutim, opet ponavljam, večeras bi se dotaknuo malo, da kažemo, dublje, znači učenja, ili tačnije njihovog učenja koje šire na području Bosne i Hercegovine. Naravno, bitnost ove teme, ove tematike je velika i nju ćete vidjeti na kraju predavanja. Odnosno, kroz ovo predavanje, znači kada govorimo o ovim zabludama i zabludama koje se šire među našom omladnom, među muslimanima, znači kroz to možemo vidjeti važnost ispravnog vjerovanja. Jer kao što kaže jedna arapska poslovica, وَبِضِدِّهَا تَتَبَيَّنُ الْأَشْيَاءُ, i po suprotnosti se stvari poznaju. Znači, kada vidiš koliko je neka stvar zlo, znači onda znaš da cijeniš ono što je dobro. Naravno, odmah da vam kažem, ja večeras ovdje neću govoriti o historijatu ove sekte općenito, niti kada su se šije pojavile i tako dalje, kroz istoriju islama, nego ću govoriti više o njihovom učenju, kao što sam već rekao, i to tačnije o njihovom učenju koje oni šire danas na području Bosne i Hercegovine. Kao što ću se dotaknuti i njihovi autoriteta, odnosno ko su ti autoriteti na koje se pozivaju današnje šije. Vi znate da kada se kaže šije, da se to misli na jednu sektu. Znači na jednu sektu za koju slobodno mogu kazati da se pripisuje islamu. Znači sektu za koju možemo reći da se pripisuje islamu, međutim, kroz ovo ćemo vidjeti da oni sa islamom nemaju ama baš ništa. Oni su uspjeli da dobiju, tako da kažemo, naklonost i ljubav velikog broja ljudi kroz takozvani politički islam, ako mogu tako da kažem. Posebno nakon takozvane islamske revolucije u Iranu. I u tom vremenu, kada se pojavila ova, kako oni kažu, islamska revolucija u Iranu, znači svrgavanje šaha, tada ne samo da su zadobili naklonost velikog broja ljudi ovdje kod nas, islamista u tom vremenu, da kažem kod nas, nego inače u arapskom svijetu. Zato što su muslimani bili željni, da tako kažemo, države, ili bili su željni suda po Allahu tebareke ve taala zakonu. Međutim, ova revolucija je građena, odnosno temelji se na čistom šiitskom učenju. I zato, znači, polazeći od ovoga, veliki broj ljudi je postao zadivljen sa njima. Međutim, oni ljudi koji su u arapskom svijetu, među islamskim učenjacima, da tako kažem, bili u tom vremenu zadivljeni sa njima, kada su se upoznali sa njihovim učenjem i šta je sve to što oni propagiraju, znači, počeli su da govore o suštini njihovog vjerovanja, ili da kažemo o suštini njihovog učenja.
Ova sekta, naravno, kao što ćete vidjeti, znači ima svoj historijat, ima svoje posebno učenje, znači koje je prepuno širka, obraćanje nekom drugom, traženje pomoći nekom, od nekog drugog, mimo Allaha tabaraka wa ta'ala i tako dalje. Ukratko ću samo reći da njihov historijat na ovim područjima nije počeo od rata niti, znači, u periodu posle rata. Znači njihov historijat je počeo još od vremena prije rata. I zato kroz ambasadu takozvane Islamske republike Iran počele su da se prevode neke knjige, neka djela, kao što je djelo Islamska vlast od Homeinija, znači koja je prevedena tada na srpsko-hrvatski jezik, također je djelo Šija u islamu od Tabatabaija, znači što ću spomenuti i tako dalje. Međutim, naravno, posle rata, znači, počinje aktivno, da kažemo, njihovo širenje, odnosno njihovo, da kažemo, njihove aktivnosti na području Bosne i Hercegovine. Također ću samo kratko reći da se njihove aktivnosti najviše, da kažemo, šire, odnosno održavaju kroz sljedeći nekoliko institucija. Prije svega tu dolazi ambasada Irana, znači koja širi, znači, ovo učenje, posebno, znači, kulturni centar ambasade koji se nalazi u Sarajevu, znači koji šire, znači distribuiraju djela, znači njihovih učenjaka kao što je Huminije i tako dalje. Zatim naučno-istraživački institut Ibn Sina, međutim koji je više usmjeren ka, tako da kažemo, naučnu elitu, znači usmjeren je doktorima, piše naučne studije i tako dalje. I institucija koja se zove Mulla Sadra, znači koja je, tako da kažemo, za obični svijet, odnosno za običnu raju. Također od stvari koje ću vam spomenuti, da se današnje šije, možemo na jedan način reći bile u dvije frakcije. Znači, postoji jedna grupa konzervativnih šija, da tako kažemo, i postoji jedna grupa šija koji se nazivaju filozofi, znači koji idu pravcem takozvane islamske filozofije. Ovi konzervativni, znači oni smatruju na jedan način, da kažemo, u zabludi ili čak nevjernicima, znači ove, znači, šije koji slijede ovaj filozofski pravac. I današnja, znači, Republika Iran, znači ona se temelji na ovom filozofskom, na filozofskom učenju šizma, odnosno predstavljanju šizma. I zato, kao što sam rekao, znači jedan broj ovih konzervativni, znači, smatra ove u velikoj zabludi ili čak smatraju nevjernice. Pa tako možda ste imali priliku da gledate klipove od onoga Jasera el Habiba, ili kao što neki kažu Jaser el Habib, znači koji, znači, psuje javno Ebu Bekra, Omera, Aishu radijallahu ta'ala anha, znači čak je napravio, znači, da kažemo, mevlud ili, znači, znači feštu ili slavlje povodom, znači, dana kada oni smatraju da umrla Aisha radijallahu ta'ala anha, znači proknju Ebu Bekra, Omera, Aishu, tako dalje, znači govori što kaže Arapi, hadith wala haraj, znači govori koliko hoćeš. Znači oni, znači, smatraju, znači ti konzervativni, smatraju ove druge, znači, nevjernicima, u zabludi, tako dalje. Znači, tako da ovaj, na primjer, Jasir, znači, on kaže za Hamenija, ovoga sadašnjeg vođu revolucije, on kaže da je to vehabija sa šiitskom Ahmedijom. Međutim, ovi drugi, znači, slijede jedan filozofski pravac. Znači, kako oni to kažu, kako oni to nazivaju, irfan ili urafa. Znači, da oni, znači, put irfana, put filozofiji, sebe nazivaju urafa, znači, filozofima. Oni svoje učenje, znači, prije svega temelje na ovom, znači, Mulla Sadri, znači po kojem se ovdje ova fondacija naziva Mulla Sadra, zatim dolaze još neki njihovi autoriteti koje ću spomenuti. Što se tiče ti njihovi autoriteta, znači koje danas šire ove današnje šije, na prvom mjestu možemo spomenuti ovoga Mulla Sadru, znači po kojem se ova fondacija koja djeluje u Bosni i Hercegovini, koja se naziva Mulla Sadra. Znači ovaj Mulla Sadra, ili Mulla Sadra Shirazi, je bio jedan, tako da kažemo, kao ga nazivaju, islamski filozof, koji je u stvari došao ili obnovio, odnosno njegovo učenje u suštini skoro isto sa učenjem Ibn Arabija. Znači onog Ibn Arabija o kojem smo govorili. Tako, na primjer, da kod ovoga Mulla Sadre, znači, ima toliko dalaleta i toliko kufra u njegovom učenju, da Allah tabareka ta'ala od toga sačuva. Tako, na primjer, neki od dalaleta, znači ovoga Mulla Sadre Shirazi, jeste, na primjer, da kaže da je Allah tabareka ta'ala tijelo. Da je Allah tabareka ta'ala tijelo, znači koji ima dužinu, ima širinu i tako dalje. Zatim, druga stvar što kažu također za Mulla Sadre jeste da je poricao tjelesno proživljenje. Da je poricao tjelesno proživljenje na sudnjem danu, nego je samo potvrđivao i vjerovao u duhovno proživljenje na sudnjem danu. Ovo je bilo također još drugi
filozofa koji zastupali ovo mišljenje i koji su, o kojima su govorili učenjaci koji su jednoglasno proglasili na vjernicima. Zatim, također od dalaleta ovoga Mulla Sadra Širazija, kojeg danas toliko veličaju, znači kao što će doći čak neki znači, domaći profesori islamske nauka, jeste da kada govori o džahannamu, znači kada govori o džahannamu, kaže da džahannam neće biti patnja na onakav način o kojem su Kur'anu govori. Nego kaže na neki način da je to metafora. Nego džahannam će stanovnicima džahannama, da Allah Đelešanu sačuva, postati nagrada ili postati uživanje. Tako da će se oni na jedan način suživiti, znači sa tom vatrom, i tako da će normalno, u tome živiti. Znači njihova patnja će se pretvoriti ili će postati jedno uživanje. Međutim, koje neće biti uživanje, kao što uživaju stanovnici dženneta u tome. Ovo je također, o kojem ćemo nekada govoriti, ovo je isto učenje Ibn Arabija. Znači Ibn Arabija je govorio kada ljudi, stanovnici džehennama, da u džehennamu da neće osjetiti bol, da neće osjetiti nikakvog bola, da neće ostaviti bola i patnje, i oni kuranski ajeti koji govore o džehennamu, kao što oni kažu da je to u stvari metafora. Znači naravno nema sumnje, znači u kufr, znači ovoga, i šta u stvari znači ovo, znači obični čovjek koji čita Kur'an, koji uči Kur'an, gdje se govori o džahannamu, znači zna, znači o čemu, odnosno značenje, ne da način ovih kuranskih ajeta. Međutim, oni kažu ne, to nije patnja, nego je to u stvari uživanje. I od glavnih stvari koje propagiraju jeste, znači jedno učenje koje zove vahdetul vujud. Znači to je, da kažemo, učenje koje zastupa i svi današnji, ovi njihovi šiitski autoritetna koji se pozivaju, od Mulla Sadra i Širazija do njihovog Homeinija, znači svi zastupaju ideju vahdetul vujuda, a to je da ne postoji ništa drugo osim Allah tabaraka ta'ala. Znači njihovo učenje, znači zvanično učenje je kada u pitanju Allah tabaraka ta'ala i njegova svojstva, da postoji samo uzvišeni Allah, znači da ništa, da sve je u stvari samo Allah, Allah jalla šanuhu. Znači to je znači od učenja koje propagiraju. Ono što je bitno ovdje spomenuti, znači jedna bitna činjenica, a to je da je ova vrsta šiizma, znači veoma bliska sa sufizmom. I zato ove šije koji propagiraju ovaj filozofski islam, ovaj filozofski šiizam, oni kažu da su veoma bliski sa sufizmom. I o tome ću oko ovdje govoriti. Čak kažu da između njih i sufizma ne postoji nikakve razlike. I zato vidite u njihovim aktivnostima, na području Bosne i Hercegovine, znači njihovu bliskost sa mnogim, da tako kažemo, sufijskim autoritetima ili onima koji sebe pripisuju sufizmu. Zatim, posle toga, od njihovih autoriteta glavni, znači živi, ili koji je nedavno umro, je Homeini. Znači, kako oni nazivaju, imam Homeini. Znači, koji je toliko bio veličan, znači vođa, znači islamske revolucije, kako ga nazivaju, znači koji je toliko bio veličan čak u krugovima islamista u Bosni i Hercegovini, znači kako uspostavi islamski sud, kako je ovo i tako dalje. Međutim, kada bi pogledali samo zablude ovog čovjeka i šta govori, znači bilo da se radi o Kur'anu, bilo poslaniku, bilo ashabima, znači bilo bi jasno koliko ima veze sa islamom, odnosno sa Kur'anom i sunnetom Allahovog Rasula sallallahu alaihi wa sallam. I zato postoji, znači možete naći na internetu jedan lijep članak u dva dijela, znači zove se Istina o Homeiniju. Zove se Istina o Homeiniju. Znači vidjet ćete njegovo učenje. Od njegovih učenja je, znači učenje vahdetul vujuda. Također od njegovih učenja koji samo ovdje spomenuti, od mnogih zabluda, jeste da kaže da nijedan poslanik nije uspio u svojoj misiji. Da nijedan poslanik nije uspio u svojoj misiji, pa čak ni Muhammed, alaihi salam, čak ni Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Jer će to doći kasnije, jer ovo inače, znači što zastupaju ove, znači šije, znači kao što ću navesti citate, gdje kažu da Allahu poslanik, alaihi salatu wasallam, nije uspio u svojoj misiji, i neki drugi kažu sa drugim izrazom, kažu poslanik, sallallahu alaihi wasallam, nije bio u stanju da donese, da ljudima prenese sve propise Islama. Pa kažu, zato postoji potreba za nečim što se zovu bezgriješni ili nepogrešivi imami. Znači, ti bezgriješni ili nepogrešivi imami, oni će dostaviti ono što Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam nije mogao da dostavi. Znači, poslije toga doći s jednom stvari, a to je jedna stvar koja se zove Ehlul Bejt. Znači, jedan pojam koji zove poslanikova sallallahu alaihi wa sallam porodca. Znači, ehli sunnatu al džemaat, odnosno poslanikova sallallahu alaihi wa sallam porodca, ima svoje mjesto u Kur'anu i sunnetu. I učenje ehli sunnata vel džemaata. Znači posebno poštivanje i odnos prema članovima
poslanikove sallallahu alaihi wasallam porodice prema članovima poslanikove sallallahu alaihi wasallam loze. Međutim, oni su je, tako da kažem, počeli svetkovati, da ne kažemo obožavati. Ili da kažem tačnije, znači svoja učenja prepisivati poslanikovoj sallallahu alaihi wasallam porodci, a ta porodca nema ništa sa ovim učenjem. Znači ta porodca nema ništa sa tim učenjem. I zato pogledajte te zable, znači te njihove izmišljotine, na koje se mi na neki način iz početka smijemo. One su, tako da kažem, na jedan način imaju svoj smisao. Pa kada kaže, znači, osnova, kao što kažu učenjaci Ahle Sunnata vel Džemata, da je ova vjera, znači, došla od neprijatelja Islama. I to kaže Hasan Kafija Pruščak, znači, jedan najveći ulema iz ovih prostora. Da je osnova šiizma Rafidija, znači, da je uvo čovjek koji se zvao Abdullah ibn Ubej, Abdullah ibn Sebe. Znači, Židov koji je tijel da uništi Islam iznutra. Međutim, kad su došli s ovim učenjem, ili s nekim stvarima dobi učenjem, znači nisu to mogli tek tako da ponude muslimanskom svijetu, nego su onda došli sa nečim što svaki musliman voli. A to je šta? To je poslanikova sallallahu sallam porodca. Jer pogledajte, na primjer, muslimane da dođeš negdje i kažeš šta je čovjek Arab. Znači, odmah ljudi imaju neki ljubav prema tome. Zašto imaju ljubav prema tome? Kažu, ovo je poslanikov unuk. Znači, ljudi kod nas prirodno, znači pravi muslimani, vole ljudi Arape. Zašto? Zato što on govori jezikom poslanika sallallahu sallam, zato što on je iz poslanikovog sallallahu sallam naroda. Još to mi je dodajte, ako je iz loze poslanika alihi salatu sallam. I zato kod ehli sunnata al džamata, ponavljam, znači postoji poslanikova porodica ima veliki položaj. I zato je bila institucija pri hilafetu i čak pri osmanskom hilafetu nešto se zvalo el-ešraf. Znači, to je bila institucija koja je vodila računa o poslanikovoj sallallahu alaihi wa sallam porodci. I znajući koliko muslimani vole i poštuju poslanikovu alaihi salatu wa sallam porodcu, oni su došli šta? Znači, to svoje pokvareno učenje su pripisivali članovima porodce poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I onda sada dođu i kažu, hoćete li vi slijediti ovoga ili ovoga, ili ćete slijediti članove poslanikove sallallahu alaihi wa sallam porodce. Međutim, ako pogledamo suštinu, porodica poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao što ću vam to pojasniti, znači nikakve veze nema sa njihovim učenjem. Znači čak oni 12 imama na koji se pozivaju, znači nikakve veze nemaju sa njihovim učenjem. I zato vraćam se i kažem, znači da jedna, znači od govora Homenija, jeste, znači da nijedan poslanik, pa čak ni Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije uspio u svom pozivu. Od stvari dalje koje govori, koje spominje, jeste, znači toliko u svetku imame, znači da kaže da sve što se nalazi u svemiru, da je sve to počinjeno imamima. Da sve što se nalazi u svemiru, znači svaki dio u svemiru, da je on počinjen volji njihovi nepogrešivi imama. Znači ovo nema sumnje da je ovo pripisivanje rububijeta, pripisivanje imama kao što ćemo to spomenuti. Ovaj govor se nalazi u dijelu Islamska vlast, koji je preveden na srpsko-hrvatski jezik, kao što sam već to kazao. Zatim, od njihovih velika autoriteta je osoba koja zove Muhammed Hussein Tabatabai. Znači, mnogo, znači, prevode njegova djela. Znači, to se smatra jedan veliki, da kažemo, učenjak od njih, znači, pisac je velikog poznatog tefsira koji se zove El-Mizan. I, znači, taj njegov tefsir je počeo da se prevodi na naš jezik, prevedena su dva djela, od 20. Na veliku žalost, da su neki, da kažem, profesor islamske nauke govorili o ovom tefsiru, kako je to veliki tefsir, kako je to značajan tefsir, tako da. Znači, ovo misli o tefsiru, ovaj Tabatabai kaže, kada govori o, da kažem, originalnosti kuranskog teksta. Znači, da li je Kur'an izmijenut ili nije izmijenut. Znači, kod njih postoji izraz, znači, koji govori višak ili manjak u Kur'anu. Višak ili manjak. Kaže, što se tiče viška u Kur'anu, kaže, to definitivno nema. Međutim, kada je u pitanju naks, kada je u pitanju manjak u Kur'anu, da li fali šta iz Kur'ana, kaže, to ne možemo kategorički potvrditi. Znači, to ne možemo kategorički potvrditi. Znači, dovoljno da ovo kaže, da ovu sumnju nese. Da li iz Kur'ana nešto manjka ili ne manjka. Znači, pogledajte, ali i to kaže, ovaj govor kaže, što je veliko čudo. U tafsiru riječi, Allah tabaraka wa ta'ala, inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu lahafidhun. Mi smo Kur'an objavili, mi ćemo ga čuvati. Allah dželešanu kaže, mi smo Kur'an objavili, mi ćemo ga čuvati. On kaže što se tiče manjka u Kur'anu. Znači ovaj kur'anski ajet, Allah dželle šanuhu nas obavještava da je uzeo na sebe, on subhanahu wa ta'ala, obavezu da će Kur'an čuvati. A on u komentaru tog ajeta kaže, ne možemo kategorički potvrditi
Da u Kur'anu šta? Da u Kur'anu nema manjka. To jeste ovaj mushaf koji se nalazi kod nas, znači ne možemo kategorički reći, znači da u ovom Kur'anu, znači da u ovom Kur'anu nema, znači da u ovom Kur'anu nema nekog, da u ovom Kur'anu nema nekog manjka. Naravno, znači najveća njihova aktivnost se ogleda kroz prevođenje dijela. I odmah da vam kažem, znači, dijela koje prevode na bosanski jezik, znači s obzirom da ova vrsta šija, znači, slijedi jedan filozofski pravac, su napisani na jedan filozofski način, što na jedan način otežava običnom čovjeku, znači, da spozna suštinu tog govora tu, što se nalazi u tim dijelima. A to je znači da oni dođu s onim zabludama, najvećim glupostima, međutim, to upakuju kroz filozofski izraz. I znači, rezultat isti. Znači, ti je došao sada i to opisao nekim intelektualnim jezikom. Da je to ovako, da je to ovako. Međutim, znači, to ni u kom slučaju ne umanjiva, znači, zabludu, odnosno dalale toga. Pa tako što ću vam izvojiti. Znači, uzet ću i pročitat ću vam nekoliko citata, znači, da vam bude jasno. Znači, uzeo sam kao primjer toga dijelo koje se zove Osnove vjerovanja poslanikove porodice. Znači, to je jedno dijelo, jedno od glavnih dijela iz kojeg uče, odnosno, kako on to kaže, ispravno vjerovanje. Znači, dijelo se zove Osnove vjerovanja poslanikove porodice. Znači, prevedeno je prije nekoliko godina. Znači, kada govori o temhidu, znači, pogledajte samo ovo. Znači, kada govori o temhidu, kaže sljedeće. Kaže, samo po sebi postalo jasno da vjerovanje u stvaralačko starateljstvo, znači, da se neko brine o stvaranju, neki sposobni Božji robova, ali ne na način neovisnog stvaranja i gospodarenja, nije u suprotnosti sa temhidom. Kao što ni zakonodavno starateljstvo našeg poslanika i čistih imama nije u prečnosti sa zakonodavnim gospodarenjem Božijim. Znači, šta ovdje hoće da kaže? Ovdje hoće da kaže, znači, da neko stvara i upravlja mimo Allaha Đalešanu, da to nije suprotno temhidu. Zašto? Kaže, isto kao što propisivanje propisa od strane poslanika. Znači, imamo Kur'an i sunnet, pa imamo sunnet. Pa kaže, isto kao što propisivanje propisa od strane poslanika nije u suprotnosti da Allah Đelešanu taj koji propisuje propis. Znači, ovo je jedna tako da kažemo šubha. Znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem propisuje propise kojima Allah Đelešanu kaže da propiše. وَمَا يَنْتَقُ عَنِ الْهَوَا إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيُ يُوحَ. On ne govori po svom hiru, nego je to objava koja mu se. Oni kažu, kao što je to tako, onda, znači, ima, kao što Allah Đelešanu stvara, ima robova kojima je Allah Đelešanu dao mogućnost stvaranja i upravljanja. Znači, posebno stvari, upravljanje. Pa kaže, moguće je da nakon ovih objašnjenja bude rečeno, pa kada već potpuni tevhid zahtjeva da ni od kog osim od Boga se ne traži pomoć, to znači da nije ispravno ni uzmati za posrednike Božije evlije. U odgovor se kaže, obraćanje preko Božije evlija ne odgovara tevhidu ako se smatra da su oni nezavisni i bez potrebe za Božijom dozvolom mogu nešto učiniti za molitelje. Znači, šta hoće da kaže? Znači, hoće da kaže da Allah Đelešanu određenim ljudima, jer sad ti određeni ljudi i kod njima kijamet. Znači, nije to jedan, dva, nego to je kijamet. Znači, da Allah Đelešanu dao ti određenim ljudima da šta, da oni mogu da upravljaju. Znači, pogledaj to. Znači, Allah Đelešanu kada govori o širku mušrika, i zato Allah sam gradio, pogledaj to, da je bitnost učenja ispravnog vjerovanja. Bitnost učenja akide. Znači, kad smo govorili o četiri pravila, znači, o četiri pravila kroz koje se razumije ispravno poimanje tevhida. Znači, rekli smo da mušrici Arapi, da su šta? Da su vjerovali da jedino Allah Đelešanu taj koji gospodar, koji stvara, koji upravlja. Znači, koji upravlja. I mušrici Mekke, znači, nisu smatrali da neko mimo Allaha tabaraka ta'ala upravlja. Znači, ona njihova božanstva. Znači, Lat, Uzzat i drugi. Mušrici Mekke nisu smatrali, Ebu Džehl, Ebu Leheb, nije smatrali da oni upravljaju. Nego su oni samo prilazili Ebu Džehlu. Prilazili su Latu i Uzzatu, svojim božanstvima. I obraćali su se njima vjerujući da će oni približiti uzvišenom Allahu tebareke ta'ala. Usmjeravali su i neke vrste ibadeta, misleći da će i opet oni usmjeriti kod koga? Kod uzvišenog Allaha tebareke ta'ala. Međutim, ni u kojem slučaju nisu smatrali da stvaraju, niti da upravljaju, niti da daju kišu, ni da imaju ikakvu osobinu božanstvenosti. Nikakvu osobinu gospodarenja. Znači, to nije smatrano ni Ebu Džehl, ni Ebu Leheb, koji su se klanjali Latu i Uzzatu. Međutim, dođu danas ovi koji se prepisuju islam i kažu šta? Ne, imaju osobe koje stvaraju, koje upravljaju. I to prepiše na kraju kome poslanikovoj sallallahu alaihi wa sallam porodci. Znači, ovo kad bi rekli, kad bi ovo rekli,
vjerovanje Ebu Džehla i Ebu Leheba, kad bi ovo nazvali, vallaha bi učinili nepravdu Ebu Džehlu i Ebu Lehebu. Ebu Džehlu i Ebu Leheb nisu ovako vjerovali. Znači, kad bi ovo nazvali vjerovanje, ne kod poslanika, nego vjerovanje Ebu Džehla i Ebu Leheba i mušrika Mekke, znači, nanijeli bi nepravdu. Zato što tako nisu vjerovali. Znači, oni su vjerovali da Allah dželle šanuhu samo taj koji stvara, koji upravlja i tako da. I zato, znači, spomenuo sam, govori islamskog učenjaka, tačnije učenjaka hanefijskog mezheba, koji kažu da je osnova širka kod Araba, aslu širka il Arab, osnova širka kod Araba, da su se obraćali božanstvima kako bi oni približili Allahu, a ne kako, da su vjerovali da njihova božanstva imaju osobine Allaha tabarak wa ta'ala, u smislu stvaranja, upravljanja, vođenja stvari itd. Ovo je osnova širka Araba, kao što to kažu naši učenjaci ahli sunnata wal jamaata. Međutim, vidimo, znači, na koji način, znači, i to ne samo to, nego poslije toga, znači, to kažu da je to osnova, da je to tevhid sam. Da se klanjaš, da se obraćaš, kažu da je to čisti, da je to čisti tevhid. Iz toga proizilazi sljedeća stvar. Jer, pazite, ove stvari su sve, da kažemo, lančano povezane. Znači, poslije toga dolazi šta? Znači, ti kojima oni hoće da usmjeravaju ibadet. Moraju im dati osobine koje su drugačije od osobine ljudi. Od osobina ljudi. Znači, moraju im dati neke osobine. I zato su došli imamima. Znači, koji su oni odabrali da budu imami. Znači, dali osobine Allaha tabaraka wa ta'ala. Znači, dali su im osobine Allaha tabaraka wa ta'ala. Pa spomeni samo neke stvari koje ovdje kažu. Znači, ovdje spomeni u predaju od Alija radijallahu ta'ala anhu. Čega je Alija radijallahu ta'ala anhu čist? Da kaže Ali radijallahu ta'ala anhu, zatim je poslanik sallallahu alaihi wasallam poučio 1000 poglavlja, a svako poglavlje otvara 1000 drugih, a to je milion znanja, sve dok nisam naučio šta je bilo i šta će biti do sudnjeg dana. Šta je bilo i šta će biti do sudnjeg dana. Kaže, zahvaljujući tome, neki su imami još u doba djetinstva stizali do položaja imameta. Već tada su sve znali i nisu imali potrebe za poučavanjem i sticanjem znanja od drugih ljudi. Kaže dalje, prenose od imama Sadiqa. Znači, to je jedan od imama koji je čisto od ovoga što mi govori. Kaže, imam koji ne zna kakva će ga nesreća zadesiti i šta će se sa njim desiti, neće biti Božji dokaz nad njegovim robojima. Znači, ne može biti imam. Znači, ako imam ne zna koja će ga stvar zadesiti, ne može biti imam. Dobro, šta kaže Allah dželle šanuhu? Allah dželle šanuhu kaže, kul, wa Muhammed reci, kul la emliku li nefsi darra wa la nefa. Reci, ja, znači, nemam vlast, znači, ja nemam u svojim rukama ni korist ni štetu. Walau kuntu a'lamu al-ghayb lastakthartu min al-ghayb. Da znam ghayb, mnogo bi činio dobro. Allah dželle šanu naređuje poslaniku sallallahu alejhi ve sellem šta da kaže ljudima da ne zna ghayb. Walau kuntu a'lamu al-ghayb lastakthartu min al-ghayb. Da znam ghayb, na šta će me zadesti? Znači, no, još bi više činio khayr. Međutim, oni kažu da nije pravi imam, osim ako ne znaš, znači onaj govor, ako ne znaš, znači one stvari koje će te zadesiti od Allaha tabarak wa ta'ala. Znači te stvari, znači pripisivanje da imami znaju gajib, šta je bilo, šta će biti, znači toga su znači prepunja njihova djela. Zatim, ono što dolazi posle toga jeste upućivanje dove nekom drugom mimo Allaha tabarak wa ta'ala. I zato znate, Allah vas nagradio. Znači, znate ajete i tako me Allaha čovjek od ovoga kroz ovo vidi važnost ispravnog vjerovanja. I zato Allaha mi budi na ispravnom vjerovanju, pa makar bio sam. Znači, čovjek ne može spoznati govor selefa kada kažu budi na istini, pa makar bio sam, osim kada ne vidi ove dalalete. I zato, znači, kada je čovjek na akidi ahli sunnata al džemata, vallaj, pa makar bio sam, ustraj i nemoj se ničega stiditi. Zatim, ono što dolazi jeste da ono što je srž ibadeta, a to je dova, upućuje nekom drugom ima Allah tabarak wa ta'ala. I to je opet za njih tevhid. I znate ajte da Allah dželle šanuhu kaže وَقَالَ رَبُّكُمُ دُعُونِ أَسْتَجِبْ لَكُمْ. I vaš gospodar kaže zovite me, ja ću vam se odazvati. Poslanik sallallahu sallam kaže da je dua muhu l'ibade, ili huva l'ibade, da je dova srž ibadet, ili da je dova ibadet. Znači jedno dijelo koje je prevedeno je dijelo koje zove dova u baštini poslanikove porodice. Dova u baštini poslanikove porodice. Znači, knjiga govori o dovi. Međutim, na kraju knjige, naravno, ja sam spomenuo tamo u ovome članku, znači, ne u verziji koja je prevedena, znači, da kažem odmah, nego u osnovi ove knjige, ova knjiga u osnovi na arapskom. Ovaj autor ovoga, Muhammed Mehdi el-Asifi, je Iračanin, Arab.
Međutim, na kraju, u arapskom, znači tekstu, može biti da je razlika u štampama, znači stoje primjeri dova. Pa od tih primjera dova jeste kada dođeš na koje mjesto koju dovu da uputiš. Pa kaže tamo kad dođeš u Medinu i kada dođeš u Beqija, znači kada dođeš ono mezari posle poslanikove sallallahu alejhi ve sellem džamije, da uputiš dovu imama koji su zakopani. I da kažeš budite mi, ovi koji su ovdje zakopani, budite mi zagovarači kod uzvišenog Allaha. A doba koje spominje jeste kada dođeš na kabur Hazreti Hamze. Kaže da kažeš sljedeće. Već svala zar Hamza radijallahu ta'ala anhu ima išta u svojim rukama. Kaže došao sam ti izdaleka tražeći da oslobodiš moj vrat od vatre. Grijesi su mi se natorili na leđa i činio sam da ono što srdi i činio sam ono što srdi mog gospodara. I nisam našao nikoga boljeg od vas kome se obrati. La havla wala kuvvata. Znači ni Allaha nije našao. Kaže o ehlul bejte pa mi budite zagovarači. Znači smiravanje, znači svara, ovo nije širk, na dunjalku širka nema. Znači ako ova stvar nije širk, znači širka na dunjalku nema. I zato ono što je ponuđeno, da kažemo našem bošnjačkom narodu, muslimanima ovdje, znači pitanje koje je došlo na njihovoj stranici, to sam ovdje spominio, da je neko postavio pitanje, salam, ako imam problema, ako mi je teško, mogu li zvati Hazreti Fatimu da me pomogni? Znači, mogu li zvati Hazreti Fatimu da, ao, Hazreti Fatima pomozi mi, Hazreti Fatima pomozi. Kaže, odgovor kaže, znači njihov najveći autoritet ovdje, kaže, Hazreti Fatima je jedna od članova Ehlul Bejta, čiju čistotu i svjetlost uzvišeni Bog sačuvao svake vrste zapljanosti. Pa zašto onda ona ne bi bila posrednik uz koju će čovjek postići svoju želju? Znači ti sad kad imaš neko iskušenje, znači umjesto da dozivaš Allaha tabaraka wa ta'ala, ti dozivaj Hazreti Fatimu ili dozivaj Hazreti Hamzu ili dozivaj ne znam koga, znači da ti pomogne. Međutim, pogledajte ove pokvarenosti, znači da ovo pripisuju poslaniku koji je sallallahu alejhi ve sellem porodice. Znači porodice, znači kad kažem porodice, znači nešto mislim. Znači da što vam pada nam. Znači kada čovjek, znači umro tamo neko, ko najbolje zna tog čovjeka, kakav je bio u svojoj javnosti, u svojoj tajnosti. Znači zna ga njegova čeljad koja je živla sa njima. Znači poslanika alejhi salatu vesselam, znači ko možemo reći generalno, općenito, ovdje sad govorim općenito, ne govorim ko je najučeniji od ashaba. Ko najbolje poznaje? Znači njegova porodica koji su bili tu. Znači posebno njegove, pogotovo njegove žene. I naravno oni ashabi koji su bili uz njega kao što je Abu Bekr, Omer i tako dalje. I da oni, da pripisuju poslanikovoj sallallahu alejhi ve sellem porodici, da dozivaju nekog drugog mimo Allaha tebareke. Znači da pripisuju poslanikove porodice ono što nije činio, nije Abu Džehl, nije Abu Leheb. I zato pogledajte sada ovdje. Znači Ehlul Bejt je od toga čista. I zato ovdje smo spominjali hadis. Znači hadis je bilo imam Buhari su u dijelu Tarihul Kebir. Nije u Sahihu, ne u dijelu Tarihul Kebir. Da je dolazio čovjek kod poslanikovog sallallahu alaihi wa sallam kabura. I ulazio blizu kabura i tu upućivao dobu. I tu upućivao dovu. Kome upućivao dovu? Allahu. I upućivao poslaniku sallallahu sallam. Upućivao Allahu. Međutim, mislio da poslanikov sallallahu alaihi wa sallam kabur ima neku posebnost. I vidio ga ko? Vidio ga Ali ibn Husein ibn Ali i vidio ga jedan od unuka poslanika sallallahu sallam. Jedan od njihovih imama. Znači jedan od njihovih imama. Koga je vidio? Znači Alija sin Huseina. Sin Ali radijallahu ta'ala anhu. Pa kada je vidio ovoga čovjeka, pogledajte kako mi je prišao. Vidio čovjeka da to čini. Kaže, ala uhadithu ke hadithan. Kaže, hoćeš li da ti ispričam hadis? An abi, an jaddi, an rasulillah. Kaže, hoćeš da ti ispričam hadis od mog oca, od mog djeda, a on od poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Znači, kao da mu kaže, hoćeš li da ti ispričam jedan hadis poslanikove porodice? I na mu je sened poslanikove porez, znači prenosi moj otac, on od mog djeda, znači moj otac ko? Husein, radijallahu ta'la anhu. On prenosi od koga? Od mog djeda, od svog oca, od Alija, radijallahu ta'la anhu. A on prenosi od poslanika, sallallahu alaihi wasallam. A taj je hadis, da je poslanik, sallallahu alaihi wasallam, rekao, la teđa'alu qabri ida, nemojte moj kabur činiti za mjesto okupljanja. Wala teđa'alu bujutakum kubura, i nemojte vaše kuće činiti kaburovima. Šta znači nemojte vaše kuće činiti kaburovima? Znači nemojte da u njima ništa ne klanjate. To jeste klanjajte sunnete u vašim kućama. Wa sallu alayya. I donosite salavat na mene.
فَإِنَّ تَسْلِيمَكُمْ تَبْلُغُنِي حَيْثُ كُنْتُمْ. Jer kaže, vaš selam dolazi do mene gdje god vi bili. Znači ovo je učenje poslanikove sallallahu alaihi wa sallam porodice. Od učenja poslanikove sallallahu alaihi wa sallam porodice je da su svi članovi poslanikove sallallahu alaihi wa sallam porodice smatrali da onaj koji je bio najpreći hilafeta poslije, znači nakon smrti poslanika alaihi salatu wasalam, da je bio Ebu Bekr i Omer. Znači to je vjerovanje svih članova porodice poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Ali je radijallahu ta'ala anhu, jer oni ne priznavaju hilafet niti Ebu Bekra, niti Omer, niti Osmana. Međutim, vidjet ćete šta se iza toga krije. Znači, prenosi se od Ali radijallahu ta'ala anhu da je govorio, tako mi je Allaha, neće do mene doći niko, neće do mene doći haber, da neko daje prednost meni nad Ebu Bekrom i Omerom, a da ga neću bičovati kao što se bičuje kaznom za potvor. Kao što se bičuje kaznom za potvor. Zašto? Zato što je došlo u toliko hadisa Allahovog Resula sallallahu alaihi wa sallam da onaj koji je najbolji u ummetu je ko? Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu. I zatim ono što se prenosi od članova poslanikove sallallahu alaihi wa sallam porodice i ovi njihovi mama, jeste kada bi do njih došlo da je neko govorio da se daje prednost Ali nad Ebu Bekrom i Omerom, kaže, recite mu da se njega odričujem. Recite mu da se njega odričujem, jer onaj ko se god odriče Ebu Bekra i Omera, ja se odričem njega. Znači to je sunnet poslanikove sallallahu alaihi wa sallam porodice. I ovi 12 imama, znači prvi je Ali radijallahu ta'ala anhu, drugi je Husein, treći i tako dalje. Znači ovi 12 imama, jesu oni bili šije? Ovo su časni učenjaci ahli sunnata wal džumata, koji su bili na vjerovanju tevhida i sunnata Allahovog Resula sallallahu alaihi wa sallam, od prvog do posljednjeg. Znači ovo je jedna činjenica koju treba da znam. Znači, i 12 imama kojima se oni pripisuju, znači biografiju svi nije naveo Imam Zahebi u svom dijelu Sijeru Alam Nubela i drugi. I svi su oni od učenjaka ehli sunnata val džemata. I svi su oni za pohvalu i pohvalnje su od učenjaka ehli sunnata val džemata. Međutim, ovo što im pripisuju, znači ovaj širk i ove izmišljotine, znači to je od njihove laži potvore. Međutim, oni su čisti od toga. Kao što je svaki član poslanikove sallallahu alaihi wa sallam porodice čist od ovakvih stvari. Zatim, ono što sam također spomenuo i rekao, znači jeste, znači njihov govor, znači njihov govor o Kur'anu. I znači ono što širi, znači ono između ostalog što je znači došlo u govoru ovoga Tabatabaija, koji se, znači u govoru znači Muhammed Huseina Tabatabaija, kojeg sam već prethodno spomenuo. Međutim, ono što je također ovdje želim da vam pročitam, jeste znači ovaj govor koji sam rekao, vjerovanje da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije dostavio znači ovu vjeru. Znači ovo je nešto, ove sad nisam povadio iz naslova na arapskom jeziku, nego ono što se nudi našoj mladim danas. Kaže su dijelo osnovno vjerovanje poslanikove porodice. Kaže, ipak teški uvjeti poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem života, poput nekoliko godina provedenih u izolaciji Abu Talibovom tijestcu. Znači to je onaj događaj koji je bio u Mekki kada su bili opkoljeni. Kao i 10 godina ratovanja protiv neprijatelja Islama nisu dozvoljavali da svim ljudima objasni sve propise i zakone Islama, te čak ni za ono što su ashabi preuzeli od njega nije bilo jamstva da će biti sačuvano. Znači su odmah sumnja u osnovi vjeri. Jer ko je nama prenio ovu vjeru? Ashabi. Znači, ko je nama prenio ovu vjeru? Ashabi. Kur'an objavio poslaniku, alejhi salatu vesselam. Ashabi živjeli s poslanikom, znači prenijeli nam ovu. Kaže, znači ovo je kako bi opravdali, znači vjerovanju nepogrešive imame. Kaže, taj put, znači govoreći kako, mimo, znači kako zatim mora da postoji put, kako bi islam bio za svako mjesto i za svako vrijeme. Kaže, taj put nije ništa drugo doli postavljanje dostojnog nasljednika poslanika sallallahu alaihi wa sallam, misleći na imama, nasljednika koji ima od Boga dato znanje. Znači tako, znači pravdaju svoje učenje, odnosno kada je u pitanju druge stvari, ja rekao sam znači već da Humeini kaže da niko od poslanika nije uspio svoj davi u svom pozivu, pa čak ni poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Zatim dalje od njihovih zabludjeli vjerovanja, znači ovo ću kratko samo spomenuti, jeste nijekanje Allaha i tabarak wa ta'ala svojstava, zatim nijekanje viđenja uzvišenog Allaha na sudnjem danu. Znači ovo je vjerovanje Mu'tazila. Znači, inače je bitno spomenuti da današnje šije da su velikom broju pitanja svoje vjerovanje preuzeli od Mu'tazila, od sekte koje zove Mu'tazila. Pa je od toga da
nijekaju viđenje uzvišenog Allaha tabaraka ta'ala na sudnjem danu. Zatim također vjeruju da je Kur'an stvoren. Znači, zatim također vjeruju da je Kur'an stvoren. Zatim od njihovi, tako da kaže, ne znam kako bi nazvao, stvar jeste da vjeruju povratak određenih osoba sa ahireta na dunjalku. Znači, vi znate da ima toliko, da ima toliko kur'anskih ajeta u kojima se govori šta? Znači, u kojima se govori da ljudi kada umru, da će poželiti da se vrate, da će poželiti da se vrate, međutim, da nikad, da neće to, da neće moći da se vrate, znači da se vrate na dunjalku. Međutim, njihovo vjerovanje u takozvanu ređalu, povratak sa ahireta na dunjalku. Znači, vjeruju da će njihovi imami, još veliki broj ljudi, kao što je ovdje spomenuto, da će se sa ahireta, da će se sa ahireta vratiti, sa ahireta da će se vratiti na dunjalku. Spomenuo sam također, znači ovoga njihovog mufesira, koji je prošli put na predavanju, znači onaj događaj, to je ovaj njihov mufesir, Muhammed Hussein Tabatabai. Znači, znači ovaj fenomen širka i traženje pomoći od osoba, od predmeta, znači to je toliko prošireno, znači da ne možete naći neku biografiju nekog šiitskog alima da nije ispunjena ovim stvari. I zato kaže se da ovaj Muhammed Hussein Tabatabai kada je studirao u Neđefu, kada se u Iraku, da je toliko bio siromašan, osiromašio, znači da je morao sve da prodaje svoje kuće. Pa kaže kada je tako osiromašio, otišao je na kabur Ali radijallahu ta'ala anhu. I obratio se Ali radijallahu ta'ala anhu rekavši mu, aha, kada ter'at talebe, zar ovako vodiš računa o studentima? Zar ovako vodiš računa o studentima? Pa ko je taj koji daje na faku rizik opskrbu? Allah te barek ta'ala i ljudi. Znači čak mušici Mekke je, kul men jarzukukum mine samavati ili mine samavati ili mine. Reci, ko vam daje opskrbu? Sa nebesa i sa zemlje, la yakunun Allah. Oni će reći Allah. Znači kada bi upitao ko daje obskrbu sa nebesa i sa zemlje, mušrici Mekke bi rekli da će im to dati uzvišeni Allah tebareke wa ta'ala. Naravno govor o njima i o njihovom vjerovanju, tako da kažemo, ima na jedan način, neću reći opasnost. Međutim, veliki broj ljudi, dosta ljudi izbjegava govor o njima. Naravno, postoje tu politički interes i tako dalje. Međutim, od šubhi koje se spominju kada se govori, kada neko govori o šijama, kao što mi sad ovdje govorimo. Pa oni koji ne vole ovako ovaj govor o šijama, znači gdje što reći za Humini, gdje što reći za ovoga Tabatabaje i tako dalje, kažu nemoj praviti podjelu među muslimanima. Nemoj praviti podjelu među muslimanima. Znači, ili govor ovim stvarima, što neko zastupa ove stvari, jer ovo je podjela među muslimanima. Kraj krajeva, ovi ljudi se ne mogu nikako smatrati muslimanima. I zato, ko što upitaj Šejh Džibrin, je ovo mišljenje zastupao veliki broj učenjaka hanefijskog mezheba. A to je da oni, znači, nisu murtadi. Je ovo mišljenje koje mi se čini ispravnije. Znači, kad bi neko pitao su šije murtadi, što bi vi rekli? Nisu nikad bili. Znači, meni se čini da nikad u islamu ušli nisu. Znači, onaj koji doziva Aliju, koji doziva ovoga, koji ima okovina, da li se za njega može reći da je murtad? Znači, u osnovi nije ušao u islam. Znači, murtad je onaj koji uđe u islam, pa dođe kasnije do ovog vjerovanja. Međutim, koji u osnovi ima ovako vjerovanje, znači ne može se muslimanom nazvati aslan nikako. I zato zar je govor ovim stvarima, ovim fenomenima širka, ovim stvarima koje su, da kažemo, oko koje je jednoglasno mišljenje učenjaka, svi mezheba unutar ehli sunnata ili džemata. Znači, zar možemo govor o ovim stvarima nazvati podjelom među umet? I zato ova stvar, napominjem još jedno, nemoj dijeliti muslimani, nemoj praviti podjelu među umetom. I od najvećih oružja sa kojima želuje proširiti svoje vjerovanje, odnosno nevjerovanje. I zato prije ne dosta godina sam pisao, još sam bio student, pisao sam jednu studiju o šijama. Pravi se jedne opanske na dijelo od šijeha, rahmetullahi alejhi, Abdul Qadir Arnaut, gdje se govori o ashabima. I ovome njihovome, sada ovdje ovome velikom učitelju šijehu, dopisivao sam sa njim sa mailom. Međutim, da sam Bog do sačuvao te ta pisma, međutim nisam sačuvao. I poslao sam mu par citata od Homenija, da ga pitam čisto, jer ovo istina ili nije istina? Jer ovo istina ili nije istina? Jer ovo i sve ovo što sam bio navio u prijateljnom tekstu što ću navesti, znači gledao sam da navedem iz njihovih dijela. Odgovor koji mi je vjerovalo ili ne došao od njihovog najvećeg autoriteta, doktora nauka, ne znam koga, je bio sljedeći. Dobro ga se sjećam. Kaže, te knjige nisam gledao, nisam čitao, ima 20 godina. Kaže, savjetujem ti da ne radiš na podjelu muslimana. Ovo znači, savjetujem ti da ne radiš na podjelu muslimana. Znači, ti hoćeš da kažeš da neko je halobol. Znači, nemoj smatrati da sve što ima, da je to pod upravom imama. Znači, govorimo o stvarima tevhida, stvarima širka. Ti kažeš, nemoj praviti podjelu muslimana. Znači, ovo je stvar, kako govor o ovim stvarima, znači, može
Znači, kako govor o ovim stvarima može biti podjela među muslimana. I zato, znači, način na koji su širili svoje vjerovanje je bilo da su tražili osnivanje centara na koje nasio jedan broj uleme ehli sunneta vel džemata. Međutim, o tome sada neću širiti puno. Gdje su govorili o takozvanom takribe inal medahib, o zbližavanju među mezhebima. Pa su govorili o zbližavanju između mezheba ehli sunneta i šija. I na jedan način, pogledajući na opće stanje muslimana, kažem, geografsko, političko i tako dalje, veliki broj ljudi je imao jednu veliku želju za jedinstvo muslimana. Jedan broj, nepoznavajući suštinu njihovog vjerovanja, je da kažemo nasio na to. Kao što je bio, da kažem, doktor Mustafa Sibaj, znači jedan od alima iz Sirije. Međutim, i posjećivo je njihovu ulemu i u Iraku, posjećivo ovdje, pravili se te konferencije o zbližavanju i tako dalje. Međutim, na kraju je rezultat bio da šije ustrajavaju do kraja na svom vjerovanju i na širenju onog svog vjerovanja i da zbližavanje sa njima nije ništa drugo nego olakšavanje, znači njima da šire ovo svoje krivovjere. I zato još jednom kaže, znači, ova šubha je bila od njihovog najvećeg oružja. Jedinstvo među muslimanima, ovo jedinstvo u govoru imama Humejnija, jedinstvo u govoru ovoga, jedinstvo u govoru i tako dalje. S druge strane, danas u Teheranu nema ni jednog sunnitskog mesdžida. Znači, to sam svojim očima pročitao u jednom intervju predstavnik ehli sunnata u irlandskom parlamentu. Gdje kaže, do dan danas, to je bilo prije par godina, osim ako u ti nekoliko godina nije. Znači, kaže, do dan danas u Teheranu nema ni jedan sunnitski mesdžid. Nego džume i to što klanjaju po školama, osnovnim, srednjim i tako dalje, od ovih arapskim i tako dalje. Znači, oni se pozivaju, pogledaj, znači, to govora. Znači, pozivaju se na zbližavanje i kažu šta? Znači, i poziva se na zbližavanje i nema nijednog sunnitskog mesdžida u Teheranu. Ako se pozivaš na zbližavanje, onda će reći, dobro, zašto nemaju šiitske džamije u Mekki Medini? Fala Allahu, zato što Allah očistio Mekku Medinu od širka i od mušrika. Znači, mi ne kažemo, razumiješ, da želimo zbližavanje s vama. Allah Đalešanu očistio Mekku i Medinu i fala Allahu Đalešanu očistio te dijelove od širka i mušrika. I znači, pogledajte ovo njihovo učenje. S druge strane, ako neko postavi pitanje, zašto više ulema ili ljudi na našim prostorima, zašto određene institucije i tako dalje, da sad ne spomni, zašto ne govore o njima? Znači, moj odgovor na to bio to isto, zašto doktor kaže da nešto ne valja, a onda to učini. Zato što imaju druge stvari. Znači, imaju stvari koje čovjeka odvraćaju od istine. Znači, strasti, prohtjevi, koristi i tako dalje. I zato, slučaj, ispričat ću vam jednu stvar. Znači, jedne prilike sam sjednio sa jednim velikim, da kažemo, čovjek je bio na velikom položaju unutar islamske zajednice. Neću spomenuti ko, ni na kojem polju. Međutim, na velku. Znači, skoro blizu Rejsulama. Jednom sam sa njim tako sjedio i on meni govori o šijama, o aktivnostima šija, o tome kako su vaki, kako su neki, tako ne. Hajde, mašala, na čovjek govori. Poslije toga nekoliko dana ja odem u iranski centar, ovaj kulturni centar, i kupim jednu njihovu knjigu. Uzme knjigu, kad tamo predgovor od istog tog čovjeka. Predgovor istog tog čovjeka. Pa sad ne bala, šta mene pričaš, da tako kažem šupljavki. Znači, govoriš ono kad ti dođu, znači, zato što možda dođu ti, ponude ti ovo, ponude ti ono, stite. Znači, ti, znači to ne umanjiva stvar. Znači, ti daješ pohvalu, znači, takvom kufru, širku i takvim zabludama koje se nalaze u takvim djelu. Pa makar, znači, nekom djelu u kojem nema toga direktno. Međutim, ima u drugim njihovim, da kažemo, knjigama, u drugim njihovim izdanjima. I zato zlo i krivovire koje širi ovakve organizacije, ovo je gore od zla kršćana i židova. Znači, ovo kažem sa, tako da kažem, potpunom slobodom i potpunom ubjeđenjem. Zašto? Zato što, znači, kršćani i židovi, mi znamo ko su. Mi znamo njihovo vjerovanje. Znači, ono što uzmemo od dobra od njih, što ima od koriste, mi kažemo, kad falimo nekoga, u našem narodu, spominju sam to, ima izreka koja, kad fališ nekoga, kad fališ nešto lijepo kod kršćana i židova, kažeš šta? Ne faleć mu čufra. Znači, znaš da je na kufru. Znači, valjda vidiš dobro, napravi ovo dobro. Znači, imaš komšiju Ivu, imaš komšiju ovoga, imaš komšiju. Alhamdulillah, lijepo se odnosiš prema njemu. Znači, lijepo. I zato, znači, naša tradicija na ovim prostorima dokaziva kako smo se mi odnosili prema nemuslimanima. I ti znaš ko je on. Valjda, tamo da sutra uzmeš knjigu
nekog njihovog, razumiješ, koji govori o ovome, onome, ti znaš kakvo je njegovo vjerovanje. I ti znaš šta od njega smiješ uzeti, šta od njega ne smiješ uzeti. Međutim, dođe ti ovaj i govori ti šta, Kur'an, međutim, kaže da Kur'an je ispravan, veliki, kaže ti sunnet, međutim, nema, kod njega je znači sunnet, sve osim samo na nekoliko ashaba, Ebu Bekra, Omer, Osman, toga znači, do, znači, kaže ti Kur'an, kaže sunnet, kaže učenje Ahlul Bejt, znači, predstavlja ti širk i kufr, znači ono što nije bilo ni kod Međusija koji su obožavali vatru, predstavlja to pod imenom čega? Pod imenom Islama, pod imenom Kur'ana, pod imenom sunneta. I zato Allahovi robovi. Znači vidite od, kroz ovo važnost odgovaranja na ovakve pravce. Jer ovo je vjera, ovo je emanet. Znači čuvanje vjere od ovakve stvari je emanet. I moramo dati prednost vjeri nad svim drugim stvarima. Znači najveće, najveća korist koju čovjek ima kod sebe je šta? Je vjera. Znači da sačuva svoju vjeru koja je na Kur'an i na sunnetu Allahovog Rasula sallallahu alaihi wa sallam. To što neki drugi daju prednost ovome, znači to je ono sa čim čini sred svog gospodara subhanahu wa ta'ala. Međutim, kogod spozna prolaznost ovog dunjaluka i spozna sudnji dan i strahote sudnjeg dana, da će nas Allah dželešanu staviti da budemo sami pred njim. Znači, zašto da ne govara na ovakve prazi? Zašto da ne govorim, da ne odgovorim? Kogod da bio? Valla je bio zao se Hasu, zao se Husu, zao se Muja, zao se Humeini, zao ko onaj koji učinio širk, učinio je širk. Ko kaže da je Kur'an iskren, znači imao je za sebe 12 dijela, imao 15 dijela, imao ne znam koliko dijela. I zato kada kažu, kažu taj čovjek ima toliko dijela, kakve veze što ima toliko dijela? Znači kaže Hafiz Zahabi za Ibn Arabija, ili za sličnog Ibn Arabija, kaže da čovjek koji je napisao desetine dijela, koji su pune kufra, širk, kaže da čovjek zna Fatihu i nekoliko kuranskih sura i da čuva krave, bolje mu je nego da ima znanje koje ima ovaj čovjek. Znači da budeš na prirodnom vjerovanju Kur'ana i sunnata, da znaš nekoliko sura, da imaš malo znanja, međutim da je to ispravno. I da radiš, da radiš ne znam koji posao koji ti je halal, bolje nego da imaš ovo znanje. Bolje nego da imaš, nego da imaš, nego da imaš kod sebe, nego da imaš kod sebe ovo znanje. I zato Allah tabarak wa ta'ala molimo da nas uputi na znanje Kur'ana i sunnata, da sačuva našu vjeru. I tako mi Allah, čovjek kroz ovo vidi. Blagodat sunnata Allahovog Resula sallallahu alaihi wa sallam. I blagodat čistote ove vjere. I zato, znači onaj koji nosi ovo ispravno vjerovanje, koje se gradi na kitabu i na sunnatu, treba da ide uzdignute glave. Allah tabarak wa ta'ala molim da nam oprosti, da nas smiluje i da nas okupi na sunnjem danu sa ashabima Allahovog Resula sallallahu alaihi wa sallam, kao što nas je okupio večeras ovdje. Wa sallallahu ala Muhammadu wa alihi wa sahbihi wa sallam.